stavlja se u principu tačka na prethodno stanje gdje smo bili u poziciji da je tržište vrijednosnih papira u Federaciji Bosne i Hercegovine u potpunosti ugroženo i moglo bi doći do kolapsa tog istog tržišta, a na taj način se stvara pravna nesigurnost i nepovjerenje među učesnicima u ovom procesu.